Jugoslovenski i slovenački pozorišni filmski glumac Ratko Polić Rac preminuo je u 81. godini, saopštilo je Udruženje dramskih umetnika Slovenije. Ratko Polić je rođen 17. avgusta 1942. godine u Črnomlju u Sloveniji. Bio je član ansambla drame Ljubljanskog slovenskog narodnog pozorišta. Prvu filmsku ulogu dobio je 1961. godine. Rac je bio jedan od najcenjenijih filmskih glumaca kako u Sloveniji, tako i u zemljama bivše Jugoslavije. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.